U ime Allaha, milostivog, samilostivog. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد برشلوغا بوتا počeli smo sa komentarom hadisa Ebu Hureyre koga prenosi Muhammed ibn Sirin od njega kaže, klanjao nam je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ili podne ili kindiju, spomenuo je Ebu Hureyre, tačno precizirao namaz, međutim zaboravio je Muhammed ibn Sirin. Pa je klanjao dva rekiata, potom je preselamio, potom otišao do jednog drveta koje je bilo u džamiji i naslonio se na njega, kao da je bio ljut. Stavio je desnu ruku po lijevoj. Prepleo svoje prste, sallallahu alaihi wasallame, pa su neki ljudi požurili iz džamije, povikujući kusireti sala, skraćene namaz. A među prisutnima su bili Ebu Bekr i Omer, pa su se ustručavali da pitaju poslanika, sallallahu alaihi wasallame, o tome. Pa je ustao jedan čovjek koji imao, kaže se da imao dvije duge ruke, zvao se Dhuljedejni, i upitao, kaže Allahov poslaniče, kusireti sala, amnesit. Je li skraćen namaz ili se zaboravio? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lem ensa wa lem tuksar, ni jedno ni drugo, niti sam zaboravio, niti je skraćen namaz. Pa je pitao ashaba, je li kao što je, kaže Dhuljedejn, kažu jeste, pa je ustao, pa je klanjao ono što je zaboravio, koliko je klanjao? Dva rekiata, potom je presalamio, potom je učinio dvije sehvi seđde. Pa se kaže na kraju, potom je preselamio, jeli, shodno rivajetu koga smo pojašnjavali i govorili, znači, da su pitali Muhammeda ibn Sirina, pa kaže, obaviješten sam šta? Da je preselamio. Ovo je hadis, govorili smo o njegovom prvom dijelu ili o nekim značenjima ovoga hadisa i spomenuli smo hadise koji su vezani za sehvi srđu. Kazali smo da tih hadisa ima koliko? Šest. Pa smo spominjali, znači, da su neki učenjaci govorili da ih ima 13, no međutim, kada se pogledaju verzije tih hadisa, oni se opet vraćaju na spomenuti, znači, 6 u svojim jeli, značenjima. Islamski učenjaci se razilaze kada su u pitanju ovi hadisi i rad po njima. A neki učenjaci su prihvatili ovako kako su došli i ograničili ih, znači, na ono na što ukazuju i nisu dozvolili nikakvu analogiju na ove hadise. To je tako postupio Davud el-Zahiri, znači osnivač bukvalističke ili pravne škole prije Ibn Hazma. Imam Ahmed se složio sa njim kada su u pitanju namazi o kojima se govori u ovim hadisima. A suprotno je rekao kada nisu došli hadisi o drugim, znači, greškama, kada se čini sehvi sežda, pa je rekao sehvi sežda se čini prije selama. Sehvi sežda se čini, po imamu Ahmedu, mimo ovoga što je navedeno, kada? Prije selama. Znači, tamo gdje je došlo postaje selama, postaje selama. Ali ako nije došlo ništa, onda je sehvi sežda kod imama Ahmeda šta? Prije selama. Neki su vršinalo analogiju na ovo što je došlo, pa se tu razišli. Pa kažu neki učenjaci, on je čovjek koji je obaveznik, ili koji je pogrešio namazu, on ima slobodno pravo, pravo slobodnog izbora. Želi učiniti prije ili poslije, šta? Selama, jedno i drugo je ispravno bilo da se radi o dodatku ili o, znači, da je nešto zaboravio u namazu. Kaže Ebu Hanife, rahimehullahu teala, osnova kod sehvi sežde je poslije selama. Ebu Hanife je rekao suprotno čije mišljenje. Imam Ahmeda, kaže osnova je poslije selama. A sve hadise koji govore o sehvi seždi prije selama, on im je učinio te'vil. Znači, značenje koje okreće određenu stvar sa njene spoljašnjosti. To se zove te'vil.
Znači, protumačiš nešto na drugačiji način na što ukazuje šta? Spoljašnjost određenog argumenta. Pa imam Ebu Hanife ove hadise protesirio na drugi način koji govori o sehvi seždi šta? Prije selama, a kaže osnova je kod sehvi seždi da bude kada? Poslije selama. Imam Šafija kaže osnova je da bude prije selama. A sve druge hadise učinio im šta? Te'uil. Učinio im je te'uil. Imam Malik kaže ako se doda, poslije. Ako se oduzme, prije selama. Imam Šafija je uzeo za hadis Ebu Sa'ida el-Hudrija, u koga smo spominjali prošlog puta. Kada smo spominjali ovih šest hadisa, spominjali hadis Ebu Sa'ida el-Hudrija, u kome spominje sehvi sežda šta? Prije selama. Spominje sehvi sežda, znači prije selama. Pa kaže, ako bude bio peti rekjat, onda, jel, tim sa te dvije sehvi sežda smo dobili šta? Šesti. Šesti. Dobro. Imamo hadis Ibn Mesauda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao na peti rekjat i da je učinio sehvi seđdu poslije selama. Odgovara li ovaj hadis mišljenju imama Šafije ili ne odgovara? Ma ne odgovara, zato što je učinio sehvi seđdu kada? Poslije. A imam Šafija kaže da je prije selama. Kaže da je prije selama. Dobro. Kako je imam Šafija sad protivsirio ovaj hadis? Kaže imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije znao da je pogriješio, da je dodao peti rekjat, osim nakon selama. Jel u redu? Tek kada je preselamio, ovo je peti. Allahu ekber. Pa je učinio šta? Dvije sehvi sežde. A kaže da je znao za grešku prije toga, učinio bi šta? Prije selama. A što se tiče hadisa Dhuljadejna, kaže sehvi sežda je trebala biti. Kada je učinio poslanik sa osam sehvi seždu u hadizu Lidejna? Prije ili poslije salama? U ome o kome govorimo? Poslije Zuljedejna. Hadis Zuljedejna je hadisul bab. Hadis o kome govorimo. On je temelj. A kad kaže se hadis Zuljedejna, odmah se misli na hadis koji? O sehvi seždi. U hadisu Zuljedejna spominje se da je poslanik sa osam još klanjao što je ostalo i nakon toga preselamio i nakon toga učinio šta? Sehvi seždu. Dobro. Ide li ovo mišljenje u prilog imamu Šafiji, ovaj hadis? Ne ide. Ne ide kao ni prethodni hadis Ibnu Mesauda kada je dodao šta? Peti rekjat. U redu. Kako imam Šafija protumačio te ili učinio ome hadisu? Kaže, poslanik Salosaleme je, kaže, klanjao je šta dva rekjata i trebao je učiniti sehvi seždu prije selama, pa je zaboravio. Ima sad dva zaborava. Pa je, kaže, onda učinio šta? Posle selama. No, međutim, ovaj te'vil od imama Šafije, rahimehullahu ta'ala, radi anhu, nije ispravan, nije validan. Ne kažemo ni ispravan u smislu da ima neko pravo da pogrodno govori o imamu Šafije, Bože sačuvaj, nego kažemo nije validan, zato što treba za ovo treba argument. Da kažeš da je poslanik, sallallahu alaihi wasallame, znači ovdje zaboravio sehvi seždu, hadizu ljedina, pa je učinio onda poslije selama, zato treba argumenta, a mi nemamo argumenta. A osnova je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaboravio da nije zaboravio. Da nije zaboravio, to je osnova. Pa ne možemo znači mijenjati tu osnovu. Tako da mišljenje imama Šafije je li uz veliko poštovanje imama Šafije i tog imama kakav se nije pojavio u njegovo vrijeme i neće se pojaviti, ali najbolje zna do sudnjega dana, ne možemo ga je li prihvatiti. Znači što nije prihvatila druga ulema. Kaže imam Nevovi u svome komentaru na Muslimovo Sahih, najjači mezheb po ome pitanju je Malikov mezheb. Pa imam Nevovi kazao suprotno mišljenju koga? Imama Šafije. I zato, braćo moja, ko čita Nevevija, kada je dao komentar na Muslimov Sahih, ima komentar na Muslimov Sahih. Imam Nevovi ima svoje fikska djela. Recimo, jedno od nepoznatih fikskih djela je Al-Međmu'a, Šerhul Muhedzeb. Al-Međmu'a, Šerhul Muhedzeb. Njegova fikska mišljenja, koja su vezana za Sahih imama Muslima, su kudi kamo bliža, znači, hadisima, nego u dijelu Al-Međmu'a. Jer je Al-Međmu'a fiksko dijelo, i imam ima metn, ha? I on ide, znači, komentar daje na to što je, jel, ulema šafijska prije njega kazala, i daje komentar. I on ide, znači, po mezhebu. I ti tu nemaš puno slobode. Dok kada daješ komentar na hadise, šta tu ti je? Puna sloboda. Jel u redu? Pa iz toga mišljenja imama Neovija u njegovim hadijskim dijelima, poput ovoga, ili odnosno gdje je govorio
o komentaru Muslimovog sahiha su kudi kamo bliža, znači, vjerodostojnim hadisima, recimo, nego jeli, u fikskim. Ne znači sada da imam neovi koji su protiv sunnetu, Bože sačuvajno. Međutim, ponekad ide po mezhebu. I nemaš te slobode, znači, da iziđeš. I zato onaj ko uči hadis pored fikha, njegov horizont je puno širi osim čovjeka koji uči samo fik. Jer čovjek koji uči fik, on je fakih po mezhebu. I on ide kako mezheb ide, znači on ide sa tom kao čovjek koji tavafi. Kako ide masa, tako i ti za njima. Znači ne možeš nikuda, to je to. Znači odstupanja blaga mogu biti, no međutim ne mogu biti odstupanja jeli, koja su ovaj česta jeli, ili su ovaj u krucijalnim pitanjima. Kaže imam Nevovi ovdje najjače mišljenje imama Malika. Potom mišljenje imama Šafije. A kaže imam Šafija, ima mišljenje kao imam Malik. Ima jedna verzija koja se prenosi od Šafije, šta da je sehvi sežda ako dodaš poslije selama, ako oduzmeš da je prije selama. A kaže ima kod imama Šafije treće mišljenje, to je imaš pravo izbora. A tahir, šta god da uradiš, odaberi, znači nije problematično. I shodno mišljenje imama Malika, koga smo spominjali, ako bi čovjek napravio grešku u namazu, dodao i oduzeo, učinit će sehvi seždu prije selama. Doda i oduzme, imamo sad jednu prije, jednu šta? Poslije. Učinit će sehvi seždu prije selama. Kaže kadija, kadi, jad, i skupina učenjaka šafijske pravne škole, nema razilaženja među islamskim učenjacima, nema razilaženja među islamskim učenjacima, da čovjek koji u namazu učini sehvi seždu ili prije ili poslije da je ispravno postupio. Samo se razilaze šta je bolje. Je li u redu? Znači, svi su složni kako i tamo gdje treba prije, ako bi učinio poslije, ti si učinio šta? Sehvi seždu. To je priznato. No, međutim, razilaze se šta je bolje. Pa je razilaženje u onome što je bolje, a ne onome što je ispravno i onome što je neispravno. I tako kaže imam Beheke i prenosi, kaže od poslanika, sa osam prenosi jedno i drugo i sve je to ispravno šta god da se učini. Kada bi čovjek zaboravio ili učinio grešaka u namazu više, dovoljno mu je za sve te greške, je li tako, ponekad dođeš, klanjaš, pa zaboraviš ovo, pa zaboraviš ono, pa na kraju kad vidiš da si učinio dvije, tri ili četiri greške. Dovoljno su ti dvije sehvi sežde. Imamo hadis, i to je stav imama četiri pravne škole. Ebu Hanife, Malik, Šafija, imam Ahmed, kažu da je dovoljno, šta, dvije sehvi sežde. I to je stav džumhur tabijina. Imamo hadis ibn Ebi Lejle da je rekao li kulli sehvin seždetan, svaki zaborav ili svaka greška treba dvije sehvi sežde. No, međutim, ovaj hadis je daif. Ovaj hadis je daif. Sehvi sežda je sunnet kod imama Šafije. Vađib kod imama Ebu Hanife. Znači, razilaze sada kada je u pitanju, jeli, propis. Dok kadi Abdul Wahab kaže neke sehvi sežda su sunnet, a neke su vađib. Da li je mislio time da ono što se ostavio sunneta, pa se učini sehvi sežda da je to sunnet, a ono što se ostavio od vađiva da je vađib? Allahu ta'ala ana. U ome hadisu imamo jednu korist koja se tiče islamske jurisprudencije, usul fika. A to je da je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme dozvoljeno da zaboravi. Da je znači šerijatski dozvoljeno da poslanik znači zaboravi. Kaže Ibn Abdul Berr u svome djelu Temhid, što se tiče zaborava, kaže toga nije pošteđen niko. Bio poslanik ili mimo poslanika. Nesije Ademu, fenesije dzurrijetu. Fenesije Ademu, fenesije dzurrijetuhu. Ođehede Ademu, ođehede dzurrijetu. Zaboravio je Adem, pa zaboravlja njegovo potomstvo. A poslanik je sallallahu alejhi ve sellem jedan šta? Potomaka Ademovi, je li tako? Sallallahu alejhi ve sellem. Pa može čovjek, znači može poslanik zaboraviti. Što se tiče poslanika, oni su masum. Masum je šta? Nepogriješivi, je li tako? Oni su nepogriješivi kada je u pitanju kufr i bidat. Znači, ne mogu učiniti kufr i bidat. Poslanici. U tome je suprotno kazali, tome je kazali su Havariđe, kazao suprotno tome, no međutim, u njima nema pouke. Haridžije nisu odehlo sunneta u svakom slučaju.
Što se tiče rafidija, rafidije, i za nje ispravno kaza su rafidije. To je ispravnije nego šije. Šija ima pohvalan kontekst. Nego treba kazati rafidije. Rafadu, odbili su. Znači oni koji odbiju, odbili su najveće imame ovoga umeta, Ebu Bekra i Omar. Oni kažu da je dozvoljeno poslaniku da kaže riječ kufra tekijeten, tukijom svojom. Tukijom dođe da se pretvara pred nekim i kaže onda riječ kufra, pretvarajući se. Allah je ponizio na oba dva svijeta. Pripisuju poslanicima ono što čovjek sam sebi možda ne bi pripisao. A konsensus uleme, kako kažu islamski učenjaci, je da je to neistina, da je to laž na poslanike. Da je to laž. Da je zabranjeno, znači, tako nešto pripisivati poslanicima. Isto tako poslanicima je zabranjeno da zaborave, znači neće zaboraviti prije nego što dostave risalet. Jel da je došlo nešto od Džibrila i prije nego što se dostavi, po konsensusu ne može to poslanik šta? Zaboraviti. A kod džumhura uleme ne može zaboraviti i nakon dostavljanja. Jel u redu? Iako je razlika. Jedno je kada čovjek dostavi, pa ljudi ga mogu posjetiti. Jeste, Allaho poslaniče, tako i tako si rekao. Jel u redu? Kod džumhura uleme ne može ni poslije. A po konsensusu ne može prije, znači prije toga. Isto tako, konsensus uleme je da nije dozvoljeno da namjerno, znači greške čine u fetvama. Da namjerno, znači čine greške u... Ovdje imamo nekoliko mezheba kada su u pitanju zaborav. Prvo imamo mezheb Haševija. To su ljudi koji smatraju kod njih je Allah u ljudskom obliku. Koga su utjelovili. Kažu, dozvoljeno je poslanicima da čine i male i velike grijehe općenito. I kažu da se to dešavalo poslanicima. Što je batil da ne može biti veći. Imamo mezheb Rafidija. Prije smo govorili, Rafidija su govorili šta o riječima kufra tukijom. Kažu, a što se tiče zaborava, kad su pitali poslanice, oni kažu, nije dozvoljeno da zaboravljaju nikako. Niti namjerno, znači da uče namjerno pogrešno, niti da zaborave. Kažu, to ne može. Niti da učinete will, da to protumače na neispravan način. Pazite, ovdje ne dozvoljavaju poslanicima da učine grešku na bilo koji način, a dozvoljavaju im da kažu riječ kufra tukjom. Kakav je to paradoks od vjerovanja? No, međutim, što oni hoće ovim? Kada su kazali da poslanici ne mogu učiniti grešku ni u kom pogledu. Šta hoće time? Hoće da udare na Ebu Bekra i Omara. Jer oni svu svoju vjeru motaju i umotavaju i sve one kanale okreću da, znači, protiv ove dvojice halifa. Pa kažu, Ebu Bekr i Omer su bili na kufru. Nisu bili muslimani. Pa su šta primili? Islam. A ne može se desiti, jeli, ne može se desiti ljudima, oni kažu ne može se desiti poslaniku, ni imamima. Pazite. Poslanik ne može griješiti nikada. Niti imami mogu ikada pogriješiti. Pa to govore da bi udarili na Ebu Bekra i Omera. Kažu, Ebu Bekra i Omer su bili šta na kufru. Pa su primili? Islam. A Alija je od uvijek bio mu'min. Alija je bio sa Nuhom, alaih salam, na lađi. Alija je izbavio tamo Musa od faraona. Alija je, znači, do sudnjega dana, jeli, ostaje. Ne znam samo šta su ostavili Allahu. Šta su ostavili za Allaha. Tabarak je o teana. Pa hoće, znači, da ovim ukažu kako su Ebu Bekri i Omer, kako nisu zasluživali, jeli, da budu halife. I kažu da Alija je mu'min i da nije nikada pogriješio. A tako i 12 imama. Tako i 12 nepogriješivih imama, kažu, nikada nisu nijedan pogriješili. Pa su učinili poslanicima, čak boljim od poslanika. Pa su učinili čak boljim od poslanika. Jer poslanik može kazati riječi kufra, a imami to ne mogu. Kaže šehol sam Ibn Tejmije, kada je u pitanju nepogriješivost poslanika. Osim sitnih grijeha, kaže, izrazita većina uleme, znači kaže, ili islamski sekti, da ne može, i skupina da to ne može, znači ne može se desiti. A kada je u pitanju mimo toga, ono što je prenešeno od Selefa jeste da poslanik može u tome napraviti, jeli, grešku. Dakle, imamo mišljenje ovdje Rafidija da nije dozvoljeno. Imamo treće mišljenje Hašefije, znači Haševije, imamo Rafidije, da nije dozvoljeno da čine velike grijehe namjerno.
A što se tiče malih i velikih grijeha i zaborava, kažu to mogu učiniti. I tako kaže većina Mu'tezila. Opet mišljenje batil, koje nema osnove, niti se uzima u obzir kao razilaženje, jer Mu'tezila nisu od ehlu sunnata. Mu'tezila su isto tako zalutala sekta, čije mišljenje nije valido, niti treba obraćati pažnje njega. Imamo četvrto mišljenje, da nije dozvoljeno to namjerno, ali je dozvoljeno da to učine iz greške ili te'uila, kako kaže el-đeba'i. I imamo peto, da nije dozvoljeno niti namjerno, niti te'uilom, ali je dozvoljeno zaboravom. Dakle, poslanici mogu zaboraviti. Poslanici mogu zaboraviti i hadis o kome govorimo, hadis Dulidejna, jasno znači ukazuje na tu činjenicu. Imamo hadis ibn Mes'uda kod Buhari, kod muslima, da je poslanik s.a.v. rekao innema ene bešerum mitlukum ensakema tenseun. Kaže, ja sam čovjek kao vi, zaboravljam kao što, šta? Zaboravljate. Kao što zaboravljate. Neki koji su pretjerali u ome pogledu, kažu poslanik zaboravlja namjerno da bi se time određena stvar propisala ili da se određeni propis pojasnio. Pa namjerno zaboravi. A, poslanik sam otišao do drveta i sjeo i kažemo, Allaho poslanik, jel skratio namaz, zaboravio? Kaže, nije ni jedno ni drugo. A, kaže, namjerno, a vamo šta govori, nije ni jedno ni... Kako je to mi? Kako to znači oponira vjerodostojnom hadisu iz polja? Pa je poslanik sam pitao, je li tako kao što kaže Dhul-Jedain? Ha? Kako može onda biti mišljenje na mjestu da se kaže to namjerno zaboravlja? I druga stvar, namjerno u namazu kada bi nešto uradio, kada preslami na dva rekata. Bi li bio namaz batil? Bez, namaz pokvaren. A vidjet ćemo kad dođemo da to ne kvari namaz. Ko to i zaborava učini. Da to ne kvari namaz. No međutim, kada bi namjerno preselamio na dva rekiata, ti bi tada pokvario svoj namaz. Pa poslanik, s.a.v. nije tako nešto činio bez imalo sumnje. Neka jedna skupina isto uleme brani da to bude u ibadetima. Kao što su zabranili da to bude u riječima. Da to bude u riječima, znači, kojima se prenosi vjera. I to je mišljenje Ebu Ishaka el Isfirajinija. No međutim, ispravno je da je to dozvoljeno. Ispravno je da je to dozvoljeno. Naročito ako neće biti to, znači, odobreno poslaniku. Znači, da će ga popraviti vahij, da će ga popraviti objava. Jer onda u tome nema mefsede, nema nikakvog zla. Pogriješi poslanik, objava ga popravi, ili na ovaj način, kao što je bilo ovdje, da se desilo kakvo zlo. Preselamio poslanik sa 82 rekiata, a sahabi ga pitali šta je, dopunio, učinio se, ništa. Znamo samo propis. Znači, nema u tome nikakve negativnosti, jel, po šerijetu. No, međutim, nije dozvoljeno da poslanik s.a.v. kaže dva hadisa koji su kontradiktorni. Da kaže jedan hadis ovako i drugi ovako i da se ne mogu pomiriti. To je nemoguće, jer Ibn Huzejme kaže ko nađe dva hadisa da su mu, da ih ne može pomiriti, neka mi kaže dođe da ih ja pomirim. Nemoguće je znači da poslanik tako nešto jeli kaže. Dalje, islamski učenjaci se razilaze. Je li ovo ukazivanje na grešku nužno da bude vezano za međlis u kome se greška desila ili može biti i nakon vremena? Može li biti nakon vremena? Pa se tu razilaze. Većina učenjaka kaže da to treba biti vezano za međlis. Da to treba biti vezano za međlis. A kaže imamul haremein. Imam dva harema. Ko je to? Imamul haremein. Imam nije Malik bio imam u haremu Mekansko. Imamul haremein. To je imam el-đuvejni. Abdul Melik Ebul Me'ali, veliki šafijski učenjak, ne moram se složiti sa njim po pitanju Akajda, no međutim, je bio šafijskog Akajda, ali je veliki imam šafijske pravne škole, on kaže drugo, znači da može biti i na, znači može biti i na duži vremenski period, ne mora doći odmah. Znači ne mora doći naznaka jeli, za tu grešku u kraćem vremenskom periodu ili istom međusu. Ispravno je, znači, kao kaže Imam el-Kurtubi u svom djelu Mufhim, da je poslanik, sa osvrame, čovjek kao drugi ljudi i da od njega se, znači, može desiti greška kao što se dešava od drugih ljudi. Što se tiče riječi, ovaj postupci, što se tiče riječi, poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ne može pogriješiti u onome što je vjera. Ne može biti lapsus da kaže juče vam ja nešto govorio, bio sam umoran, bio nešto pospan i rekao sam, nije hadis tako, nego hadis je ovako. Nema toga. Ne može tu napraviti grešku. Tu se ne može napraviti, jeli, greška. Zato što se ta greška, znači, ne može popraviti kao greška koja je u, jeli, u postupcima.
I tu je ulema, znači, složna. Tu je ulema složna. A što se tiče stvari koje su vezane za dunjaluk, može li tu napraviti lapsus jezički? Može. Može, znači, tu napraviti lapsus jezički. Jer to neće, to ne utječe, znači, na vjeru i tu nema mefsede. A poslanik, sal sam, nije poslan da nas uči dunjaluk. Dunjaluk su ashabi, mnogi znali, s određene strane bolje od poslanika, sal sam, dunjalučke stvari. Koje nisu, znači, direktno vezane, jeli, sa vjerom. Jer je, kako je došlo, jeli, u hadisima. Došlo je u hadisu kod Ibn Hibbana sa dobrim lancem prenoslaca od Rafije Ibn Hadidža. Kaže, došao je poslanik, sal sam, u Medinu, pa je vidio kako ljudi kaleme palme. Pa je rekao, šta to radite? Kaže, radimo nešto što su radili naši preci. Pa kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, kada vi to ne biste činili. Nemojte to činiti, nema potrebe. Pa je nakon toga omanjio plod. Pa su rekli, Allahu poslaniče, kaže, Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallame, ja sam čovjek, kad vam pričam nešto o vjeri, uzimajte to, nema tu više, to je gotovo. A kada vam kažem nešto po pitanju dunjaluka, kaže, fe innema ene bešar, ja sam čovjek. Tu mogu šta? Pogriješiti. Tu vi možete biti iskusni tako, od mene. Tu vi možete biti iskusni od mene. Tako da je neprecizno ubjeđenje u ovo svjetskim stvarima dozvoljeno poslanicima. U redu. Znači da ima neprecizno ubjeđenje ili da nema pravu predstavu određenoj stvari koja je čisto dunjalučka, ne veže se za propise, za vjeru, to je dozvoljeno i najbolje dokaz je li hadis o kome govori. Ovdje je poslanik Zalasaleme rekao, nisam zaboravio, niti je namaz kraći. Je li to bila greška? Jeste greška s jedne strane. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem govorio po svome ubjeđenju. Je li redu? On je ubjeđen da nije. S te strane nije, ali s druge strane jeste jer to je bilo suprotno. Pa zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje pogriješio? Zato što je govorio šta po svojoj ubjeđenosti. Ako govori po ubjeđenju svome, znači to se neće čovjek zato biti znači obračunavan. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ubjeđen da je klanjao koliko? Da je klanjao 4 rekata, da je klanjao znači namaz onako kako jeste, sallallahu alaihi wasallam. Imamo i drugo pitanje koje se tiče usul fikha, a to je da je dozvoljeno ponekad odabrati, pazite, ovako kažu neki učenjaci, koriste ovaj hadis, da je dozvoljeno odabrati preferirajuće mišljenje na osnovu broja ravija. Naprimjer, to hadis koriste. Imamo, naprimjer, jedan hadis koji je došao sa 10 različitih puteva. U 9 puteva svi učenici imama Malika prenose na određeni način. Samo jedan učenik prenio drugačije. Jel u redu? Pa jedan učenik, a vamo imamo 9. 9 se složilo na jednom izrazu, na jednoj frazi, a jedan kazao nešto što je suprotno tome. Ili što je dodatak koji mijenja značenje. Kažu, ovi 9 je lakše zapamtilo šta nego 1. Koriste to znači za tarđih, odnosno za odabir preferirajućeg mišljenja, odnosno snage rivajeta. Ovdje kažu isto, tako u mišljenju znači da se odabira na osnovu broja. No međutim, mi možemo ovdje upitati, je li poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, tražio da dođe što veći broj ljudi ili je samo tražio potvrdu negacije ovoga mišljenja? Šta je radio? Tražio potvrdu negacije. Je li to tako kao što kaže? Jeste. On nije pitao da vidimo koliko je za jedno, koliko je šta za, hajmo glasati. Ha? Nego, je li tako što kaže za ljudi? Kažu, jeste Allaho poslaniče, tako je. Pa je znači samo tražio potvrdu toga mišljenja, pa ovaj hadis da se koristi u tu svrhu za ovo dokazivanje, iako je mišljenje ispravno, da se može tako ponekad tražiti ovaj prioritetnije mišljenje, no međutim, da se ovaj hadis koristi u tu svrhu, to je podložno diskusiji. Neki su ljudi trgli odmah iz džamije i krenuli. Zato što je bilo vrijeme spuštanja objave. I što postoji uvijek mogućnost dokidanja. Jer u redu. I zato nisu pitali. Poslanik sa otkranjem 2 rekata. Sjeo, drugi svi šute. Niko ništa ne priča, odmah skraće namaz. Gotovo je. Jer kažu vrijeme je objave. Vjerojatno mi nismo bili na 1, 2, 3 namaza. Nismo znali da je to skraćeno. Ili je sada to završeno. Znači, novi je propis. Dok je Zuljeden radio po istishabu. Istishab je skupa sa, imate Kur'an, sunnet, ižma i kijas. To su znači oni izvori gdje se ulema slaže. Osim kijasa, njega je odbio Ibn Hazm. To su izvori šerijata. Imate li istihsan? Imate li istishab? Imate li masarihul mursale? Imate druge izvore šerijata? Ha? Imate sedu zaraja? Preventivno pravničko sankcionisanje.
Ovdje imamo al-istishab. Al-istishab je u šarijetu ostanak na osnovi dok se ne potvrdi suprotno tome. Pa imamo određeni propis, on je na svojoj osnovi. I ne menja se dok nam ne dođe jasan argument da je on šta? Promijenjen. Pa je Zulijedejn radio ovdje po čemu? Po istishabu. Kod mene su četiri i dalje, Allahu poslaniče, ja ne znam ništa da je drugačije. Allahu poslaniče, jesi li skratio, jesi li zaboravio ili skraćen namaz? Pa je radio Zulijedejn po istishabu. Što se tiče ljudi koji su šutali, imamo sad dvije, imamo tri skupine ljudi. Prvi su koji su požuli napolje, je li u redu? Izišli su napolje. Druga skupina je koja je, ili pojedinci, to je Zulijedejn koji je tražio šta je. Prvi su smatrali da je dokinuto i prihvatili to da je dva rekjata. Zulijedejn je smatrao da je poslanik sa osaname, ha, zaboravio. Ili eventualno da je šta? Ali je upitao. Imamo treću koja je šutala. Prva ništa nije pitala, druga je šutala i treća je, prva nije ništa pitala. Druga je pitala, treća je skupina šutala. To je većina, znači, ashaba. Ti ashabi, kod njih je došlo do nedoumice. Kod njih je osnova oponirala spoljašnjosti. Jel u redu? Te arada el aslu vo vahir. Tako se kaže u sulfeku. Došlo je do oponiranja između osnove i spoljašnjosti. Šta je osnova? Četiri. A šta je spoljašnjost? Dva. Da je poslanik sam kanjeno dva. Imamo osnovu, imamo spoljašnjost. I to je poznato, braći, u sulfiku kod uleme, znači su tome se rasprava vodi. Osnova i spoljašnjost. Prodaješ mirise, jeli, miris, hajde kažemo bez alkohola, da iziđemo iz razilaženja. I dođe ti žena, otkrivena, raščeputana, namazana, i kaže, ja bih jedan miris ženski. Jel tebi halal da prodaje ženski miris? I to je šta? Jel to osnova da je halal? Ali imaš spoljašnjost da ti je došla žena kakva? Koja će to koristiti u haram, jel u redu? Pa je to spoljašnjost. Pa se ovdje oponira spoljašnjost čemu? Ha, osnovi. Jel u redu? Spoljašnjost. Ili prodaješ odjeću. I prodaješ, ne znam, ženske majice. Koje su do pola rukava. Znači, nemaju znači rukav do kraja. I nakon toga dođe ti žena otkrivena i kaže i u takvoj majici dođe, primjer radi. Kaže, ja bih jednu majicu ovako. I ti njoj prodaješ, to je halal, osnova da je halal, ali njeno korištenje i način korištenja te odjeće bit će šta? Haram. Pa se kosi spoljašno sa osnovom. I takvih pitanja znači ima jako puno u šarijetu i oko toga se islamski učenjaci jeli, razilaze. To što ravija zaboravi, ono što prenosi, može prenijeti. Ravija nešto prenosi i zaboravi. To ne smeta da prenese. Ko je zaboravio? Ibn Sirin. Mohamed Ibn Sirin je zaboravio šta? O kom se namaz? Ali hoće Mohamed Ibn Sirin. Ljudi, ja ću vam prenijeti ono što sam zapamtio. U redu. A ono što sam zaboravio, nemojte me za to koriti. Nemojte me za to, jeli, koriti. Jel, Ešab Ibn Džubeir prenosi od Ikrime, od Ibn Abbas. Kaže Ešab ibn Džubeir od Ikrime ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže hulletani la yajtamiani fi mu'min. Kaže dva svojstva neće nikada biti privjedniku. Dva svojstva neće nikada biti privjedniku. Potom je oborio glavu i ušutao. Pa mu kažu šta je, koja su dva svojstva, reci nam. Kaže jedno je svojstvo zaboravio Ikrime, a drugo sam ja. Šta nam je prenio? Ništa. Ali ga nije to spriječilo da nam prenese šta? Ono što je čuo, što je zapamtio. Dva svojstva ne smije biti pri mu'minu. Dobro, šta je? Kaže, jedno je zaboravio Ikrime od Ibn Abasa, drugo sam ja, nemaš ništa. Ali nije htio šutati, šta, da te ne obavijesti onome što je čuo. Ja sam to za... Možda će neko doći sutradan pa će reći od Ibn Abasa da je poslanik, sam rekao, dva svojstva ne smije biti... E, kaže, to je to što je zaboravio ko? Ešab Ibn Džubeir. Pa su znači bili u tom pogledu znači neizmjerno odgovorni. U ome hadisu je dokaz da čovjek koji nijeti izlazak iz namaza, da time nije prekinuo svoj namaz. Ako je ubijeđen da je namaz upotpunjen. Ako je ubijeđen da je namaz upotpunjen. I to ne kvari znači namaz. Čovjek u namazu i nijeti da prekine namaz. Jer tim nijetom znači može prekinuti svoj ibadet. No, međutim, on nakon dva namaza, nakon dva rekiata, misli da je klanjao četiri, nije ti da prekine šta. I dođe tim nijetom, to nije pokvarilo šta njegov namaz.
Isto tako, selam, ako preda nakon toga, opet nije pokvario šta? Namaz. Čovjek koji priča u namazu, ni to nije pokvarilo njegov namaz. Kako priča u namazu? Je li poslanik sasvim pričao ovdje u namazu? Jest. Naravno da je pričao. Jer to što on preselamio, je li izišao iz namaza? Nije, on je i dalje u namazu. Je li u redu? To što je bilo, znači poslanik je sasvim preselamio. To nije pokvarilo šta? Jer da je pokvarilo namaz, morao bi ga početi iznova. Iz početka, znači. Pa nije pokvarilo njegov namaz, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. U namazu, da. Jer nije postanem, on nije preselamio, on nije izišao iz namaza. On je preselamio, ali nije izišao šta iz? Pa je uvijek u? Znači, on što je preselamio, to se ne broji. Jel u redu? To je i zaborava bilo i to ne kvari namaz. Jer da je to kvarlo namaz, morao bi početi namaz iz početka. Nisi razumio. Ne, braću. Mi pričamo o hadisu i pričamo o događaju. Ha. I moramo, zato ja, kada pričam, ja vas posmatram, jeste li vi sa mnom ili ste mi odlutali. Jer su ovo precizne stvari. Ovo nije, braću, ovo je naučna predavanje, za ovo treba otvoriti šest ruši. Ovo ne vrijedi sjesti pored pepsija i pružiti noge i glavu na zid. Ovo treba slušati i paziti svaku riječ koja se govori. Jer su ovo naučna predavanja koja može čovjek lahko pogrešno razumjeti. Znači, kazali smo, priča u namazu ne kvari namaz. To dokazujemo čime? Hadisom Duledina. Šta se desilo? Poslanik Salasana je pričao. Kada je pričao? U namazu ili mimo namaza? U namazu. Jer to što je preselamio, to nije pokvarilo njegov šta? Namaz. Niti nijet da ga prekine, zato sam vam dvije stvari spomenuo prije ovoga, a to je da nijet ne kvari šta? Nijet o prekidanju namaza, ako si ubijeđen da se ga upotpunio, ne kvari namaz. Isto tako selam, ako si ubijeđen da su potpunio namaz, taj selam ne kvari šta? Namaz. Pa sam napravio jedan uvod i onda nakon toga spomenuo šta? Da je poslanik sa osadem pričao u namazu. Pa dok je u namazu, on je nedovršen. Ne može biti u dovršenom namazu. Onda nije u namazu. Jel u redu? Da je dovršen namaz, ne bio u namazu. Znači, poslanik je sa osadem pričao u namazu. Jeste. Ovo je stav, braćo, trojice imama. Osim Ebu Hanife. Ebu Hanife i imam Eleuzai i Seuri po jačem mišljenju kažu ne može to čovjek koji priča u namazu iz zaborava ili iz neznanja, to mu kvari namaz. To mu kvari namaz. I oni to dokazuju hadisom Ibn Mesauda radijallahu ta'ala anhu, koji je bilježi muslim, da se kaže mi smo selamili jedne druge i selamili smo poslanika sallallahu alejhi ve selleme dok je klanjao, pa nam je vraćao selam. Pa kad smo se vratili od Neđašije, mi smo ga poselamili, pa nam nije vratio, selam nije odgovorio, već je rekao inne fis salati šugula. Kaže, čovjek je u namazu, zauzet, zaposleni nečim. Kažu da je ovaj hadis dokinuo hadis Zuljedejna. Hadis Ibn Mesauda, da čovjek u namazu, da je zauzet, dokinuo hadis šta? Zuljedejna, u kome, vidite, Ebu Hanife, znači, kaže da je ovo priča, bila šta, u namazu. Samo kaže da je šta? Dokinuta. Znači, nema to, svi se slažu da je to bila priča o namazu. Samo kaže ta je priča dokinuta, to je nekada bilo. No, međutim, ovdje kaže fino Ibn Mesaud, po konsensusu uleme i učenjaka Sire, ovaj događaj se desio u Mekki. Jer kaže, nakon što smo se vratili od koga? Od Neđašije. Gdje je to bilo onda? U Mekki. A Zuljedejnov slučaj je bio gdje? U Medini po konsensusu. Kako ono što je bilo u Mekki može dokinuti ono što je bilo u Medini? Ne može nikako. Sad može biti šta? Možda moglo biti obratno. Iako nema ni potrebe da bude obratno. Ali ne može nikako dokinuti prvi argument, onaj koji je došao nakon njega. Jer dokidajući uvijek mora biti, znači, drugi. Mora uvijek biti poslije. Mora uvijek biti poslije. Dobro, kažu, u redu, imamo mi drugi problem ovdje. Ebu Hurajre prenosi ovaj hadis, a on je kasno primio islam. Kasno primio islam. No, međutim, ne mora znaš da Ebu Hurajre mora čuti sve direktno.
Može biti da je to čuo od poslanika, salasana, može čuti da je to, da je čuo to od drugoga sahaba, ne mora znači biti da je to čuo direktno od poslanika i da je prisuo znači tome događaju. U svakom slučaju, hadis Zuledejna je, kao što smo kazali, temelj kada je u pitanju sehvi srđda. I u njemu su propisi brojni, tako da nismo, znači, mogli dalje nastaviti ili završiti ovaj hadis, pa ćemo išao u narednom predavanju završiti ono što je ostalo i eventualno još početi hadis Abdullah ibn Buhayne, koji je drugi hadis u poglavlju sehvi srđde, tako da bismo onda to poglavlje završili. Allahu ta'ala.